proslavimo 5. rođendan BBI Centra i Dan grada Sarajeva zajedno. 5. aprila svi ste pozvani na veliki rođendanski koncert pod pokroviteljstvom gradonačelnika grada Sarajeva. Od 20 sati na trgu zabavljat će vas Aldino, Mostar Sevdah Reunion, Šadrvan Kod, Mirza Šoljanin, Armin Muzaferija, Divan Hana. Check this out. Uživajte u besplatnom poklonu BBI Centra i grada Sarajeva.